بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا كما أمر، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أسألكم بشيء تراجم هلالا إرنا يشمع برجي وعيد فيروس الله لكشا. Večeras ćemo otvoriti jednu finu temu, znanstvenu ako boda, koja će najvjerojatnije trajati uz Allahovu pomoć nekoliko predavanja. Osvrnut ćemo se na najistaknutija pravila i temelje pravne ili fikske u islamu. Postoje pet najistaknutijih temelja, fikskih temelja u islamu, na kojih su složni svi islamski učenjaci, sve pravne škole. Mi ćemo sa koboda polako upoznat sa temom, upoznat se sa šta znači riječ temelj, kada kaže pravnog znači oblika, pošta se sve to podrazumijeva, izvesti, inšallahu ta'ala, definicije, osvrnu se historijski na sam početak stavljanja ovih temelja, pravnih temelja u funkciju, zbog čega su oni došli, da olakšaju svakom onome koji želi da se kreće u fiku, da spoznaje, da upozna fikska pravila, da zna kad Allah subhanahu wa ta'ala nešto naredi, gdje da to svrsta, kad nešto zabrani. Znači, vezano je usko za moju i tvoju vjeru, za naše obhođenje prema islamskim propisima. I to je itekako važna tema, itekako je važno za muslimane da saznaju i da znaju koji su to pet od ovamo, gledajući na desetine i stotine temelja, pravih temelja u islamu, koji su zasnovani na mezhebima, pravnim školama, neki su priznati kod sviju, neki nisu, negdje ima razilaženja, sve ovisno o jačini dokaza iz kojeg se crpi to pravilo, taj temelj, i vidjet ćemo da i sam poslanik sallallahu alejhi ve selleme davao takve temelje na osnovu kojih su se kasnije gradili propisi, na osnovu kojih su se kasnije gradile pojedini ahkami u din islamu. Što se tiče same definicije, znači ovaj temelj, pravni temelj u islamu, naziva se općim propisom koji se osvrće i pod koji podilazi svaki pojedini propis u islamu. Kao što je, na primjer, al-dararu yuzal, poteškoća se mora otkloniti. Al-dararu yuzal, poteškoća se mora otkloniti. U bilo kojem propisu, u bilo kojoj situaciji da se ti nađeš, gdje ima poteškoće i na osnovu tvoje radnje, na osnovu tog propisa, ti osjećaš poteškoću i ne možeš to da uradiš, to se otklanja. Kao, na primjer, čovjek koji ne može da klanja stojeći. Ima problema sa koljenima, ima problema sa stojenjem, ne može. Nema snage, malaksav je, ne može da stoji na jednom mjestu. Automatski islam gleda u tome pravcu na olakšicu da mu se olakša. Da kada klanja, da sjedi. Kada neko od nas putuje na put. I normalno u mjesecu Ramazana svakom muslimanu koji je punoljetan, koji je razumom obdaren, i kod svoje kuće obaveza je da posti mjesec Ramazana. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala je olakšao onome koji je bolestan i onome koji je na putu da ne mora postiti. Baš iz ovog pravila, znajući da je onaj koji je bolestan, da je potrebno da pije lijekove, da mu stalno treba tečnosti, da na taj način se liječi unoseći u sebe lijek i tako dalje, da mu je teško da posti cijel dan. I Allah subhanahu wa ta'ala je
olakšao svojim robovima i svoje mudrosti, iako on subhanahu wa ta'ala mogao to da propiše i ne bom smio niko da se suprostavi. Međutim, dini islam, vjera islama je sazdana sva na olakšice. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, yassiru wa la tu'assiru. Olakšajte, a nemojte otežati. Ne poput određenih tamo vjera koji, na primjer, vidjet ćemo da ne gledaju uopšte na svoje sljedbenike. I da normalno krivim putem i nemajući za to dokaza i sa raznim izmišljotinama zadaju sebi određene propise koje normalan čovjek u normalnim uslovima ne može ispoštovati. I onda se osamljuju u samostanima, na kraju, što ja znam, toliko se iscrpe tjelesno da možda i umru, da nanesu sebi razne tjelesne povrede, bolesti itd. Islam je došao da očuva ljudski duh i ljudsko tijelo. Nije poput nekih vjera koje su došle samo da očuva, kao što oni to zamišljaju, ljudski duh, a ne brinu se za ljudsko tijelo. Pa onda tamo, šta ja znam, propisuju razne samostane, razno monahstvo, koje Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo u suri Hadid, nije objavio. Nije objavio Allah subhanahu wa ta'ala, niti je naredio da se ljudi moraju osamiti u mihrabima i da cijelo dan i cijelu noć ibadete Allah subhanahu wa ta'ala. Samim time slabeći svoje tijelo, ne unoseći hranu redovno, piće, ne spavajući na adekvatnim mjestima i brinući se samo za dušu. Nego Allah dželešanuhu propisao od vjere onoliko koliko je čovjeku potrebno i njegovoj duši da bude sretan. I da bude zadovoljan sa Allahovim kaderom. To je velika stvar. To je velika stvar da čovjek bude zadovoljan sa Allahovim kaderom. Da odgoji svoju dušu. Nama je cilj i mi se trudimo svakodnevno i svojim životom i ponašanjem i svojim ibadetima da steknemo Allahovo zadovoljstvo. I zbog toga na tome putu ponekad, ne gledamo šta će ljudi reći. Poput onih koji kažu, a daj šta, oni idu samo u džamiju tamo. Bolje da je otišao što je otišao 5 puta u džamiju, da je otišao kome šta pomogu. Jer ti iđu u džamiju pa pogozi. Nemoj pomiješati 2 stvari. Ili kaže, oni samo izgladnjuju tamo mjesec, puta mjeseca, onaj Ramazana i postojeći i tako dalje. Iako, u zadnje vrijeme, sve više i više medicina i savremena nauka dokazuje da sve što je u islamu propisano je u korist čovjeka, ne u njegovu štetu. Onda vidimo da mnogi nemuslimani, doktori, koji su specijalisti za unutarnje organe, za načine liječenja, kažu da postoji jedna čitava jedan proces liječenja postoji. Kod nemuslimana. I kada ljudi imaju određene tjelesne bolesti, pogotovo unutrašnje organe, imaju danas bolnice na zapadu koje daju tretmane posta. Ne brinu se oni toliko da to bude od same zore do zalaska sunca, međutim, ne daje obrok nikakvu hranu, izgladnjuje svoga pacijenta 8 sati, 6 sati, određeno vrijeme, kako bi, kaže, tijelo se samim postom liječilo. To je bez islama, oni su došli do tog zaključka. Da ne kažemo namaz, ujutro čim ustaneš, tvoji zglobovi maksimalno rade i tako dalje i tako dalje. Tako da je islam vjera koja, kao što smo rekli, kako se brine o duhu, o duši i skrivenom svijetu za nas, pošto mi o duši malo samo znamo, kao što Allah dželešanu kaže u suri Isra, jes'alunaka 'anir ruh, pitajte o duši, reci قل الروح من امر ربي وما اوتيت من العلم الا قليلا. I reci, duša je stvar tvoga gospodara. On zna njenu kakvoću, od čega je stvorio, kako se ona živi, kako opstaje i tako dalje, čime se hrani. وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. A vama nije dato osim malo znanja. Međutim, također islam, kao što se brine o duši, brine se o tijelu. Tako da je tijelo emanet koji smo mi zadužili onda kada ga je Allah subhanahu wa ta'ala formirao i stvorio u utrobi naših majki. Od onog trenutka kada smo mi saznali
i spoznali i postali punoljetni. Spoznali emanet ove vjere i nama je obaveza da čuvamo svoje tijelo kao što nam je obaveza da čuvamo svoju dušu. Ishodno tome su islamski učenjaci vremenom, pogotovo u drugom stoljeću kao što ćemo vidjeti po islamu, poredali ove temelje islama. I onda poredali ih po najistaknutijim, najeminentnijim i onda onih koji su puno važni, koji su u većini kod konsenzusa islamskih učenjaka pravni i puno važni i onda oni koji su između kojih postoji razilaženje među islamskim pravnicima i alimima. I nama je bitno da ih spoznamo da bi znali ono što Allah dželešanu traži od nas. Jer fik, pojedini ljudi, možda iz neznanja, a možda i namjerno, zapostavljaju učenje propisa i fika. I onda kažu treba se bazirati samo na akidu, treba se bazirati samo... Sve u islamu je bitno. Kao što je bitno spoznati gospodara svjetova i spoznati njegove kvalitete, njegova svojstva, imena. Spoznati onaj svijet, pripremiti se za njega. Također je veoma bitno spoznati ono što Allah traži od nas od islamskih propisa. Jer su islamski propisi ti koji su spomenuti čitabom, Kur'anom i sunnetom. I Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje onoga koji se bude ponašao shodno islamskom propisu kada je u pitanju halal ili naredba. A kažnjava onoga koji oskrnavi taj Allahov propis. Zbog čega? Zato što je došao direktno od gospodara svijeta. Kada Allah dželešanu kaže وَقِيمُ صَلَا i obavljajte namaz وَاَتُ الزَّكَا i dajte zekat. To je pravno, fiksko pravilo, fikski znači pojam, gdje je namaz uvršten u pravni sistem islama. Međutim, on je itekako i duhovan, itekako je imanski, itekako je bitan u životu jednog muslimana, znajući da onaj koji ne klanja, došli su hadisi, koji govore o žestini i on ostavljača namaza, čak do toga da kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da onaj koji ostavi namaz, da postaje nevjernikom u Allaha dželešanu. I onda to treba ostaviti islamskim pravnicima, da se oni pozabave tim meselama. I mi upravo govorimo o ovim temeljima, da ne bi neko došao i uzme jedan hadis, iz hadijske zbirke i onda on radi sa njim što hoće. I onda ćete čuti da onaj koji nema znanje, nije učio znanje pred islamskim učenjacima, nije sticao znanje onako kako treba da ga stiče, čućemo da kaže dovoljno je meni knjiga. I da ja uzmem zbirku, na primjer, hadisa i čitam. Pročitam hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, to je to. Ovako ga ja sad razumijem, on je jasan ko dan i on ide na ulicu, sprovodi ga u praksu. Pogotovo kažem ako je pravnog pravca, ako je pitan fik, to nije nimalo lako. Da ti, Allahu robe, izvlačiš propise iz određenog hadisa, iz kuranskog ajeta, to je nauka za sebe. Izvlačenje propisa iz kuransko-sunenskih tekstova nije imao lahak posao. To je posao islamskih učenjaka koji su vremenom napisali ove temelje. Da onaj koji želi da ide njihovim stazom, da zna kako da ide. Ko kod nas, kad bi se reklo narodnim jezikom, utrali put kojim treba ići. Nemoj ići lijevo i desno, ovaj put sam ti napravio, to je pravi put. E zbog toga su ovi Imamo sada razliku između temelja i pravila. Temelj je, kao što smo rekli, općeg značaja. Kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, el umuru bi maqasidiha. Stvari se djelu cijene i vrednuju se prema njihovim namjerama. Misli se na sva djela. Međutim, ad-dabit ili pravilo je užeg smisla
nego šta, kao što neko kaže, pravilo za to i to i to i to. Imamo pravilo, a imamo temelj. Temelj je opširniji nego pravilo. Pravilo je kao što, na primjer, dođe tamo u knjigama fika, hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ayyuma ihabin dubiga faqad tahur. Bilo koja kožica od životinje, kada se zakolje, kada se uštavi, postaje čista. Bilo koja kožica koja se uštavi, postaje čista. To je pravilo. I onda pod tim pravilom imamo razne propise. Pa onda dolaze hadisi i dolaze predaje i dolaze mišljenja islamskih učenjaka da li je kožica od psa čista kada se uštavi. Da li od svinje, od ostalih životinja. Ako se jede, ako se ne jede meso i tako dalje. Znači, to je pravilo. Imamo pravilo, ispod toga imamo onda teme koje se vežu samo za štavljenje, uštavljavanje kožica od ubijenih životinja. Međutim, el qaida ili temelj pravni je opširniji od toga. Kao što smo naveli na početku, na ovaj primjer, gdje je rečeno u prvom zlatnom pravilu i najistaknutijem pravnom znači temelju, gdje kažu el umuru bima qasidiha, sve stvari, pa vidjet ćemo tamo da se radi o ibadetima, o adatima, o ugovorima i tako dalje, sve jedan se vrijednije prema namjeri. Šta si namjeravao time? Pa onda čak tamo ima i kod džinajata je vrlo bitno da znamo namjeru kod kaznenih, znači kod kaznenih ili kriminalnih ili kaznenih pojmova, da znamo njegovu namjeru, pa kad neko ubije nekoga, da znamo njegovu namjeru. Ako je želio da ga ubije, to spada onda pod namjerno ubijstvo. Ili, ako je imao namjeru da ga ozlijedi, onda to spada pod ubijstvom sa predomišljajem. Ili, ako nije želio da ga ubije, ako nije želio, onda to spada pod ubijstvo sa greškom. I onda imamo razliku. Ako ga je namjerno ubio, ubija se. A ako ga je ubio greškom, onda se naplaćuje od njega krvarina. To je velika stvar. Između toga da ubiješ čovjeka, zbog toga islamski učenjaci moraju odlično poznavati ova pravila. Jer se radi o životima ljudi. Ponekad se radi o imetku kod ugovora. Pa ćemo vidjeti kasnije da ima pravilo koje je vezano za ugovore. Da li je bitno ugovorima značenje samoga ugovora i ono što se, pošto se taj ugovor odnosi, ili je pravilo kod ugovora da se samo odnosi na ono što je zapisano i ono što je podcrtano olovkom. Gledajući historijski, pravni temeli su počeli prilikom same objave, tokom života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz svoje hadise davao ove temelje, kao što je rekao u jednom hadisu: la darara wa la dirar, nema štete niti nanošenja štete. Znači, nema u osnovi štete, ne smije tebi niko nanijeti nikakvu štetu, niti ti smiješ nanijeti nekome drugome štetu. I onda je sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovim hadisom dao jedno veliko pravilo, poglavlje, ispod koji se redaju islamska pravila i ahkami. Kao na primjer da la darara wa la dirar kod pušenja cigarete. Nije samo haram sama cigareta. Haram je pušiti, a imate dva harama ako pušite pred nekim. Čovjek kada
sam koristi cigaru. Nema nikoga u blizini. Ima jedan haram. La darara. Nema nanošenja sebi štete. I onaj koji sam sebi štetu nanosi, on čini haram i nema izgovora da kaže to je moja duša. Ako ja pušim, pušim za sebe. Kao što neki ljudi kažu. Nemoj meni govoriti da je haram i da ostavim cigaru, ja pušim za sebe. Ti kad budeš za sebe, onda ti se brini o sebi. Na muslimanu je, kao što je poznato, da nas savjetuje drugog muslimana i da mu želi dobro. I nama je naređeno u vjeri da savjetujemo im drugim. I onda kada čovjek koristi cigarete, uništava samoga sebe. I pogledajte sad ovo. Ako će uništiti svoje zdravlje, čak i svoj život cigaretom, i onda će njegovo uništavanje samoga sebe biti uzrokom da ne može da radi. Da donese na faku zato što će razboliti, dobit će tuberkulozu, dobit će rak, umrijeće na kraju cigarete. Znate da svake godine na zemaljskoj kugli preko 500.000 ljudi umre zbog korištenja cigareta. I onda je onaj video i po to se ponosi. Jer nije samo da čovjek baci se sa zgrade i da ubije samoga sebe. Ne misli se samo to na samoubistvo. Ljudi sebe svakodnevno ubijaju i onda ne samo da tu cigaretu smatraju nekakvom vrstom levela ili nekakvog ranga u društvu, kao koji naš puši, sakuje, sređe. Ima one duge cigare, one kratke, onda sa onim filterima, namještaju to, boje, sve ima. Nego smatra da je on nešto u društvu ako puši. Ili ona smatra da ona nešto u svoju, da ima nekakav poseban rating zato što ona, njoj njen dozvoljava i u kući da ona puši, nema nikakvih problema sa roditeljima. Imam 17 godina, ali pred babom pušim, zajedno gledamo TV i otresamo jednu pepeljaru. I to je kao ona se ponosi time. Cigareta sama po sebi je haram. Međutim, ako ćeš ubiti sebe i dovesti sebe do bolesti koja će te onemogućiti da radiš i da doneseš opskrbu svojoj djeci, pa će tvoja hanuma i tvoja djeca zbog toga gladovat i možda biti primorani da traže, da pruže ruku nekome da bi im dao na faku, da postanu, znači, sirotine, imaš još veći haram. Ako ćeš ubiti sebe, sam si sebe ubio. I znamo kako u islamu se tretira samoubistvo. Ali postoji haram onda kada pušiš pred drugim osobama. Svaka osoba koja indirektno uvlači duhan zbog tvojeg korištenja ulicom hodajući ili na autobuskoj stanici ili bilo gdje drugo nekim u prostorijama i tako dalje, sam svako onaj koji udiše cigaru, jadnik, htio ili ne htio, imaš dodatni haram. Zbog čega? Zbog ovoga pravila koje je izvučen iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, la darara wala dirar, nemoj sebi nanijeti štetu, ali ne smiješ ni drugome nanijeti štetu. Što znači da su ovi temelji, pravni temelji, zasnovani još u samoj objavi, još u samom poslanstvu našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a onda nakon toga i islamski učenjaci nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme nastavili su izvlačiti te temelje iz pravnih fikskih pravila, iz fika, kako bi olakšali onima koji žele da rade sa fikom, sa propisima islama, dini islama, na koji način da se obhode prema tome. I onda navodimo Elif pisac, da je u drugom stoljeću islama došlo do procvata fika. Tako i ovih fikskih, ovih temelja islama, pravnih temelja islama, rađaju se tada pravni mezhebi koji nisu nevalidni. Znači, ponekad kad neko spomene, kaže mezhebi hanefijski, šafijski, ma kažeš, braćo moja, niko u istoriji islama se nije usudio
da uzme četiri, pogotovo danas najpoznatija četiri pravna mezheba i da ih baci ovako od zid. I njihove fetve, njihove ove kavaide, temelje, usulska pravila i tako dalje. Niko se u istoriji islama, čak šta više, najeminentni islamski učenjaci u svojim dobama sakupljali bi njihova mišljenja i onda bi pravili kompenzaciju kako bi došli do najjačeg mišljenja i potom radili. A nikako da se kaže, na primjer, ma šta onaj hanefijski mezheb ili šafijski, hanbelijski, malikijski, daj više, pustite to, dajte nam onaj sunnet, Kur'an sunnet. A to je Kur'an sunnet. Oni su nam olakšali put kako da dođemo što lakše do onoga što Allah traži od nas Kur'anom sunnetom. Zamislite da svako od nas sad uzme Kur'an i da on izvlači pravila i propise. Prvo što ne možemo, ne znamo. Kako ću ja sad čitam kuranski ajeti, šta od mene Allah traži u kuranskom ajetu, pa ne znam, pa vratiti se ovam. Treba ljudi, imaju ljudi rade. Pazite, nisu svi ovoga faha. Pa čovjek radi doktor medicine. Nema on kad izvlačiti ova pravila. Šta se traži od mene? To i to. Držim se toga. Idemo dalje. A islamski učenjaci su ti koji se brinu o ovim temeljima, o pravilima, o usulu, o mustalahu. I tako kroz vijekove, znači od drugog stoljeća, pa na ovamo, vidjet ćemo da su ti temelji dobili na širini, dobili su na broju, tako da je u današnjem dobu to i tekako poredano u knjigi, uzmete jednu ovakvu knjigu, imate tu onaj najistaknutije, uzmete drugu knjigu, kaže, iz te pravne škole, svi temelji, pravni temelji onaj islama su poredali po njihovoj punovažnosti. Kod ovog je došlo do koncenzusa, znači svi islamski učenjaci se složili da je on punovažan. I onda se ova, kada gledate da li treba raditi po svim ovim temeljima, islamski učenjaci su u većini slučajeva kategorični po tom pitanju i rekli su da nije svaki temelj, pravni ovaj temelj o kojem govorimo, puno snažan da se po njemu radi u svakom slučaju. Ne. Gleda se njihova zaleđina. To jeste, da li je on potpomognut kuransko-sunetskim tekstom ili ne. Ako iza njega stoji tekst iz Kur'ana ili hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što je u slučaju kod ovih pet najistaknutijih ovih temelja, onda nema razilaženja među islamskim učenjacima da mora se raditi po njima. A ako ne stoji, ako je došao iz kijasa, na primjer, imate nekad temelj, pravni temelj, islamski pravni temelj, dolazi propis iz kijasa, nekada dolazi, onda nije obaveza da se radi po njima. Ukratko ću samo spomenuti zbog čega raditi po ovim temeljima i zašto uopšte i naučavati. Prvo, što ovi temelji su većinom sažeti u nekoliko riječi. Na primjer, el-ade muhkeme. El-ade muhkeme. Da je urf ili pravni, to jeste običajno pravo, puno važno u islamu. Na primjer, imate jedan narod i on ima svoje običaje po kojima se vlada. Ako se ti običaji ne kose sa šerijatom, radi se po njima. Tako da ćete vidjeti da imamo shodno narodu, shodno mjestu, na primjer Evropa ili Azija ili tamo afrički kontinent, ono, imamo različite običaje kod ljudi. U Africi džilbab koji nosi musliman ne može ga nositi u Evropi. Evo, lakše ću. U Africi sve žene su šarene. Znači, žena pokrivena muslimanka sve jedna nosi šarenu odoru. Papagaj. Isto papagaj. I oni su od malih nogu već stoljećima naviknuti da svi oni, muško i žensko, svi nose šareno. Imate plemena čitava
koja nema druge boje, ni muško, ni žensko, osim samo šarenost, koja je bio na hađu, na umri, vidjet će da dolaze pojedina, ne sva, afrička plemena, koji imaju na sebi posebne odore. Žena muslimanka pokrivena pod hidžabom, da li nosi nikav, da li ona džilba, uglavnom sve je šareno. Muškarci isto. Ekstra drčave boje. Na muškarcu ljubičasta, na leđima ovoliko onaj žut neki krug i tako da. To je muslimanci tamo u tom predilu, u tom plemenu, je dozvoljeno da obuče taj džilba. Dok joj nije dozvoljeno da ga obuče. Zato što će ovdje praviti smutnju i na sebe će skretati pažnju, zato što nije od običaja muslimana s ovih prostora da žene nosaju drečavu odjeću. Uzme roz džilbab i hidžab i voda kroz dva. Svi će je pogledati. U najmanju ruku reći ljudi, kakva je ptica. Dok u Africi tamo neću reći. Znači ona takva izađe, to je to. Opet kod nas kad obuča džilbab i hidžab, fino se obuča. Zna se žena muslimanka kako treba da izgleda. E to je ada muhkeme. Urf ili običajno pravo je u islamu podržano. Samo ako se ne kosi sa kuransko-sunetskim. I rekli smo da ovi kavaidi, ovi temelji odnose se na ibadete, na hadž, na post, na zekat, na namaz i ostale ibadete, odnose se i na muamelate, to jeste znači sam moral i sam odnos ljudi među drugima na trgovinu i tako dalje. Odnosi se na propise, porodične propise, bračne i tako dalje. Odnosi se na šerijatsku politiku i na način vođenja države i tako dalje. Odnosi se na okubat, na kazne, znači na kazneni taj odsijek, to jest na sudstvo. Odnosi se na moral i na adabe muslimana, na taj moralni sektor imao muslimana. Počet ćemo sa prvim pravilom. El umuru bima qasidiha. Završit ćemo na prvom i nastavit ćemo prvo pravilo, inša Allah, na sljedećem versu. Pošto ovaj uvod uzeo vremena, prvo pravilo ili prvi temelj na kojim su svi islamski učenjaci složeni da se radi po njemu, jeste el umuru bima qasidiha. Da se sve stvari stavljaju pod rezonu nijeta ili namjere. Dokaz za to je hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje je rekao innamal a'malu binniyat. Djela se cijene prema namjeri. Wa innama likulli imrin ma nawa. I svakom čovjeku pripada ono što on namjeri. E onda ćemo shodno ovom pravilu inshallah kasnije vidjeti primjere koji će nam približiti jasnoću ovoga islamskoga temelja. Spomenut ćemo još da je nijet ili namjera da je osnova svakoga djela. Nijedno djelo, koliko god ono bilo puno važno, koliko god ono bilo dobro, nema svoju rohanijet, nema svoju dušu, nema svoju živost, osim onda kada uz to ide ispravan namjer. Moral, lijep moral, lijepo ponašanje, svakog čovjeka je lijepo. Ali kad se uz taj moral doda iskrenost, da se taj moral ispoljava Allaha radi, onda to postaje još ljepše. I onda jednom sam spomenuo, čak na jednom predavanju, mislim da ovdje bilo, da kad je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao جئتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ, došao sam da upotpunim lijepe čudi. Mislio je, sallallahu alejhi ve selleme, došao sam da upotpunim vaše lijepe čudi sa lijepom namjerom. Da kada, kao što je bilo poznato kod Arapa prije islama, da su itekako bili darežljivi, da su itekako znali ugostiti gosta, stati na stranu onoga kome je načinja nepravda. Allahov poslanik je rekao, došao sam da sve te vaše lijepe namjere, to jeste lijepa djela, i sva ta dobročinstva koja radite, da ne radite radi ljudi i da se kaže, ah, eno ga uradio je to i to. Nego došao sam da vam to upotpunim sa nijetom, da to radite Allaha radi, i kada nekoga ugostite, da ga ugostite u ime Allaha, kada pomognete mazluma, onoga kome je načinja nepravda, da ga pomognete radi Allaha,
da stanete na stranu pravde, ne zato što vi to želite, nego zato što je Allah sa tim zadovoljan. Pa će onda Allah subhanahu wa ta'ala dati beričeta u tome. Da će beričeta u hrani. Pa onda imamo u knjigama zapisano. A ne samo u knjigama, nego i živom riječu. Ljudi koji su živi, ja ih znam, lično. I knjige su svjedoci ti živi ljudi, da kada bi ugostili ljude Allaha radi, kaže, dođu i najedu se, kaže, ostane. Ja se vratim nakon što ispratim goste, kaže, onaj, mi smo pojeli hranu, a hrana se povećala. Zbog čega? Zbog čega je se hrana povećala? Zato što je ugošćavanje, jelo i društvo bilo lahrade. Pa je Allah dao beričet u toj hrani, pa je onda ostalo, a znajući da je se to često dešavalo sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, i ashabima, da su znali jesti onaj, iz jedne posude, kaže, najedne se nekoliko desetina ashaba iz jedne male posude iz čase, kad se otkrije časa, kaže, ništa nije falilo, a svi se ljudi najeli. Tako i ovaj naš pisac kaže, en nijetu esasul amel, namjera je osnova svakoga djela. A Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينِ. I nije im ništa drugo bilo naređeno osim da Allaha robuju iskreno njemu ispovijedajući vjeru. Pogledajte, ne samo da Allaha robuju, nego iskreno da Allaha robuju. Ima razlika. Jer i licemir robuje Allaha. I licemir dođe u džamiju. I licemir zikri. Dođe u društvo, spominje Allaha, govori o vjeri, maša Allah, subhana, ne može dođe nego do riječi. Međutim, je li njegova namjera, je li on spada ovo muhli sine lehuddin, iskreno mu ispovjedajući vjeru. Pogledajte kako je Kur'an deciran, tačan. Nije isto. Bitna je namjera kada radimo dobro. Hunefa, ispravni. To je ovaj drugi uslov da bi djelo bilo primljeno. To ćemo kasnije o tome govoriti. Postoje dva osnovna pravila da bi djelo bilo primljeno. Da bude ispravno, iskreno. Ispravno da bude po Kur'anu i po sunnetu. Da bude shodno onome kako Allah dželešanu želi. I da bude iskreno, da bude bi ihlas sa iskrenošću, to jeste sa ispravnim nijetom, što je vezano za ovu tematiku. El umuru bima qasidiha. Stvari se cijene prema onome kako se namiri. A u drugom kuranskom ajetu kaže Allah dželešanuhu, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, mi ti spuštamo knjigu sa istinom, fa'budillaha mukhlishan lahu ddin. I Allaha obožavaj iskreno mu ispovjedajući, jer vakat je akšamu, ja ne bi dalje da duljim, inša Allah ta'ala nastavit ćemo o ovoj tematici sljedeći puta, probat ćemo za Allahu pomoć da svi ovih pet najistaknutijih temelja, pravnih islamskih temelja objasnimo ukratko, da ih spoznamo, da razumijemo ih, uz Allahu pomoć navedemo primjere za njih, molit će Allah tebareke ve ta'ala da nam otvori vrata znanja, da nam se smiluje, da nas učini od istinskih njegovih robova, da nam oprosti grijehe i uvede nas u džennet. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, rekao ovo i molim Allah da oprosti meni vama.